Sa mnom Radoslav Đokić, direktor turističke organizacije Bijeljina. Dobro nam došli, gospodin. U zadnjih godina se pod vodom brzo razvija. Turistička organizacija grada Bijeljina je osnovana 2004. godine, a sa radom je počela 2003. godine. Bijeljina trenutno ima 5 manastira iz 14. vijeka. Nikoga nema, samo u Rusiji, pa možda čak i istočne Evrope. Ko nije posjetio, ja pozivam da posjete. I imamo dvije rijeke, Sava i Dina, na Savi i na Drini. Mislim da smo sada u narednim 3-4 godine imamo strategiju razvoja grada do 2023. pod vodom. Da ćemo raditi više na rijekama. To selo Štreško, ne znam, bilo je čak metar i ne na nekim dijelovima i metar i 2 metra posjetilaca. Dva hotela sa 5 zvjezdica, dva hotela sa 4 zvjezdice, da grad Bijeljina ima 10 hotela, 20 motela i mnogobrojni broj sada noćenja na dan, odnosno sada smo ušli u jednu projekat stan na dan i domaćinstva i etno selo pod vodom. Također interesantno za sve naše gledalce to je da je često naše stanovništvo iz Srbije, u smislu iz Šapca, iz Beograda, mnogi su... Jeste, tačno da ovaj FIS gravitira 2,5 km do 3 od graničnog prijelaza Pavovića most. Znači subota i nedelja je, ne može se doći u taj FIS. Kođe je gorivo kod vas? Gorivo je jeftinije za nekih 70-80 centi ili ne znam 35 maraka ili 35 centi. Teo Bogatić sipa gorivo kod vas? Da, nećemo sada reći da švercuje narod, već sipa za svoje potrebe. Pa sipa, ne kažemo švercuje. Sve bijela tehnika, sve jeftinije i mislim da ćemo u narodnom periodu još više razvijati turizam i trgovinu pod vodom.